Hitne pomoći intervenišu sve češće zato što se zdravstveno stanje 11 radnika koji štrajkuju glađu sve više pogoršava. Iako im je savjetovano da idu na bolničko lečenje, radnici to odbijaju. U sve gorem stanju, psihički pre svega, pritisci variraju, znači sve one bolesti koje u tom dobu u kome su oni mogu da se ispolje dolaze do svog izražaja, tako da imaju sve više problema sa srcem, pritiskom i naravno, kao što rekoh, stres je taj koji dovodi do svega toga. Od ukupno 115 radnika Partizana, 85 ih je u štrajku, dok njih 11 od 22. aprila štrajkuje glađu. Oni traže da im se uplati penzijsko i invalidsko osiguranje od 1. januara 2004. godine, zaključno sa danom uplate, i da se realizuje socijalni program za 72 radnika u štrajku, koji podrazumeva isplatu 200 evra po godini staža i odlazak na tržište rada. Neće se prekinuti, životima će se platiti, familije su počele pritisak na štrajkački odbor i na ljude koji nisu u štrajku glađu da intervenišu, dolaze, da odvedu svoje najbliže, najmilije kod kuće, na što oni odbivaju isto to. Radnici istovremeno podsjećaju da su se odrekli izvršnih sudskih presuda za zaostale zarade od 2001. do 2004. godine i utuženja za poslednje 3 godine, što je ukupno oko 250 miliona dinara. Oni optužuju republičku i gradsku vlast da ne rešava njihov problem. Ja shvatam njihovu muku, ali grad je uradio maksimalno, ponavljam, i više od toga što se u takvim situacijama dešava. Ništa ne možemo da uradimo jer je stvar takva kakva jeste, sve je otprilike u Beogradu. Tu stvar mi ne možemo da razrešimo, sve smo pokušali, ministarstva rade, ali mi više od toga ne možemo. Štrajkački odbor očekuje da će im se nadležni iz Ministarstava rada i ekonomije obratiti najkasnije u ponedeljak 4. maja. Radnici Partizana podsjećaju da su za poslednjih 8,5 godina primili 7 plata i da im staž nije uplaćivan od 2004. godine. Prva privatizacija je poništena, a fabrika je drugi put prodata u novembru 2008. godine.